Nova tema, američka policija s kojom se redovno dopisujem, vas čeka doma kad se vratite u Ameriku. Prijavio sam da ste hrvatski i američki vojnici upleteni u masovna ubojstva, upleteni u šverc oružja, skrivanje vojnog terorizma, skrivanje vojne terorističke organizacije, utaje novca. Prijavio sam da skrivate masovna silovanja u različitim zemljama, zločine nad malodobnim osobama. Znači, kad se vratite kući, američki antiteroristi iz Europe i američki vojnici, čeka vas i američka policija i FBI. I otićete sigurno u zatvor, jer u Americi ste svi vjerojatni zločinci, Hrvati i vjerojatno je američka antiteroristička koalicija u Hrvatskoj i Europi. U Americi bi vas mogli sve proglasiti ratnim zločincima. I vašeg Ostojića i Božinovića u Americi ćete dobiti doživotne kazne.